Načelnik sektora kriminalističke policije, Policijske uprave Istočno Sarajevo, Nebojša Popović, istakao je da je cilj današnje akcije dijeljenja promotivnog materijala probuditi svijest kod građana o važnosti borbe protiv korupcije, a istovremeno i informisanje građana na koji način mogu prijaviti krivično djelo korupcije ukoliko posjeduju određena saznanja. Policijska uprava Istočno Sarajevo u toku ove godine obradila je 10 koruptivnih krivičnih dijela za koje je nadležnim tužilaštvima podneseno 8 izvještaja o počinjenom krivičnom dijelu. Materijalna šteta proistekla izvršenjem ovih krivičnih dijela je nešto preko 380.000 konvertibilnih maraka. Građani Istočnog Sarajeva svjesni su prisustva korupcije u svim segmentima društva, ali rijetko se odlučuju da to i prijave nadležnim organima. Prijava o postojanju krivičnog dijela korupcije može se podnijeti i anonimno. Što se tiče same korupcije u našem gradu, ja lično mislim da je veoma zastupljena, ali građani se građanima je veoma teško da to priznaju i da, kako da kažem, na neki način da prijave tu korupciju. I mi kao mladi naraštaj ovog društva trebali bi da više vremena posvijetimo tome. Iz Policijske uprave Istočnog Sarajeva apeluju na sve građane da prijave korupciju na besplatan telefonski broj 122 koji je aktivan 24 časa, kao i na broj 051 219 300 ili putem internet aplikacije MUP-a Republike Srpske prijavi korupciju.